Dobar dan, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Članovi predsjedništva BiH nakon sastanka s Linhartom nastavili sa suprotnim tumačenjima Dejtona. U Libanu proglašen dan žalosti 7 nastradalih u sukobima tokom demonstracije u Bejrutu. Potpisan kolektivni ugovor za trgovački sektor u Federaciji BiH. U Zenici službeno počela sezona grijanja, otklonjene tehničke i pravne prepreke. Drugog dana posjete Bosni i Hercegovini novoimenovani savezni ministar za europske i međunarodne poslove Republike Austrije Mihael Linhart sastao se sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine te ministricom vanjskih poslova Biserom Turković, a u toku je susret s predsjedavajućim vijećem ministara Zoranom Tegaltijom. Austrijski šef diplomatije juče je o krizi u našoj zemlji razgovarao s visokim predstavnikom Christianom Schmidtom. Nakon sastanka s austrijskim ministrom, medijima su se obratili članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine. Austrija snažno podržava Bosnu i Hercegovinu, njen suverenitet, jedinstvo, teritorijalni integritet, reforme, evropski put Bosne i Hercegovine, NATO put Bosne i Hercegovine. I to je jasno kazano danas i na sastanku ovdje od strane ministra vanjskih poslova. Ono što nije dobro danas na današnjem sastanku je to što je gospodin Dodik ponovio sve ono što već proteklih dana priča, rekao je to i na ovom sastanku. Mislim da gospodin Dodik radi jedan uzaludan posao koji nikako ne može donijeti rezultate koje on očekuje. Evo, imali smo taj sastanak. Oni koji pričaju blokade, evo, mogu da vide da to nije, a kako imamo stavove, to je drugo pitanje. Ako za njih radi institucija, nije neka priča o tome da se uvijek radi kako on hoće, onda se ne može pričati o blokade. Niko ništa ne blokira. Što se tiče toga, ja, gospodin Komšić je sad u sjednicu predsjedništva prije 2-3 sedmice, ja sam to bio. Biću ponedjeljak na sjednicu predsjedništva, a to kako ja glasam, to mi niko neće moći da naredi. I pogotovo ne moji partneri u predsjedništvu. Pa dobro, današnji sastanak je dakle protko u očekivanom toku. Gospodin Dodik je, po ne znam koji put, tvrdio svoje pa svoje. I meni je drago na kraju krajeva da novi ministar vanjskih poslova sam može uvjeriti sam o čemu se ovdje radi. Mi smo od priče o konkretno evropskom putu BiH, ispunjavanju onih 14 prioriteta, došli do toga, i to sam rekao ministru, vidite gdje smo došli. Od te priče došli smo do toga, pričamo o sigurnosti, stabilnosti, jedinstvu i suverenitetu Bosne i Hercegovine. Bosnu i Hercegovinu s Hrvatskom i Europskom unijom povezuje još jedan moderni most i koridor koji će spojiti BiH sa koridorom 10. Radi se o mostu preko Save kod Gradiške. Upriličena je svečana ceremonija spajanja mosta. Više detalja donosi Ljubiša Davidović. Nedugo nakon što je u funkciju pušten i otvoren most i granični prijelaz u Svilaju, danas bi trebalo da bude spojen još jedan most nekoliko kilometara uzvodno od Gradiške koji će povezivati Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. Danas, tačno u podne, trebalo bi da se obavi posljednji var na završnom segmentu sa bosansko-hercegovačke strane, čime će i simbolično biti spojen još jedan most koji povezuje preko rijeke Save Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. Ovoj svečanoj ceremoniji, kako je najavljeno, trebalo bi da prisustvuju ministar transporta i komunikacija Bosne i Hercegovine Vojin Mitrović, šef, državni sekretar Hrvatskog ministarstva prometa Tomislav Mihotić i šef sektora za kooperacije pri delegaciji Evropske unije u Bosni i Hercegovini Stefano Elero. Sam most je dugačak 426 metara, ima po dvije saobraćajne trake u oba smjera, a ukupna vrijednost ovog projekta, čija je gradnja počela 2019. godine, je 23,5 miliona evra. Sam most bi u potpunosti trebalo da bude u funkciju pušten, kako je najavljeno, sredinom naredne godine, do kada bi trebala da bude završena pristupna cesta koja će ovaj most povezivati sa
naplatnim kućicama u Okučanima, odnosno sa autoputom Beograd-Zagreb i dalje sa evropskom mrežom autoputeva. Ovaj posao je vrijedan oko 350 miliona kuna, a dobila ga je na javnom natječaju banjalučka kompanija Integral Engineering, koja zajedno sa dva hrvatska konzorcija je učestvovala i učestvuje u gradnji ovog mosta u Gradišci. Samim otvaranjem ovog još jednog novog graničnog prijelaza trebalo bi konačno da se riješi problem koji stvara stari granični prijelaz u Gradišci. Radi se jednom od najfrekventnijih graničnih prijelaza između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, a on se nalazi u samom centru Gradiške i uzrok je velikih saobraćenih gužvi, naročito tokom sezone godišnjih odmora. Toliko u ovom javljanju. Studio. Izvještavao Ljubiša Davidović. U Beogradu će biti održan sastanak glavne tužiteljice tužilaštva BiH Gordane Tadić i tužiteljice za ratne zločine Srbije Snežane Stanojković o regionalnoj saradnji i razmjenom informacija o nedostupnim osobama kao i ostalim relevantnim pitanjima. U skladu sa odredbama sporazuma o regionalnoj saradnji između dvije zemlje, Srbija će pravosuđu Bosne i Hercegovine ustupiti predmet protiv Edina Vranja. Optužnicom Vranja terete za krivično djelo protiv čovječnosti i drugih dobara zaštićenih međunarodnim pravom. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin rekao je kako je Srbija spremna ustupiti BiH pravosuđu predmete u kojima je za ratne zločine nad Srbima optuženo 26 državljana Bosne i Hercegovine. Potvrdio je to i srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić, dodavši da je to jednostrani akt dobre volje. Libanski premijer Nedžib Mikati proglasio je dan žalosti u Libanu zbog 7 stradalih u sukobima tokom jučerašnjih demonstracija u Berutu. Do sukoba je došlo tokom protesta zbog sporosti u istrazi o najvećoj nenuklearnoj eksploziji koja je prošle godine razorila Bejrutsku luku, pri čemu je stradalo više od 200 osoba, a 6.500 je povrijeđeno. Broj stradalih u jučerašnjim sukobima u Bejrutu povećan je na 7, saopštili su zvaničnici Ministarstva zdravlja Libana. Do sukoba je došlo kada je otvorena vatra iz pješadijskog oružja na demonstrante koji se protive novom sudiji u slučaju istrage o prošlogodišnjoj eksploziji u Bejrutskoj luci. Vojska se ubrzo umiješala te spriječila sukobe širih razmjera. Libansko društvo se već godinama suočava sa sektaškim podjelama, a loša ekonomska situacija dodatno usložnjava situaciju u Libanu. Iranske vlasti su saopštile da su spremne na razgovor sa svjetskim silama koji će dovesti do praktičnog sporazuma o iranskom nuklearnom programu. Iranski zvaničnici i predstavnici Evropske unije u Teheranu usaglasili su se da se održe dodatni razgovori u Briselu, a Evropska unija je spremna da sarađuje sa Iranom i drugim stranama, zaključeno je tokom sastanka. Da bi prekinuo obogaćivanje uranija, Iran traži ukidanje sankcija koje su Sjedinjene Američke Države nametnule toj zemlji, no Washington za sada odbija to učiniti. UN upozorava na katastrofalnu humanitarnu situaciju u Jemenu. 2/3 stanovnika te zemlje ovisi o međunarodnoj pomoći u trenutku kada humanitarnim agencijama nedostaje novca. Iz UN-a upozoravaju da će u narednim mjesecima biti povećan broj stanovnika kojima prijeti glad. Rat koji u Jemenu bjesni od 2014. godine devastirao je ekonomiju, a milioni ljudi su interno raseljeni. Američki predsjednik Joe Biden potpisao je zakon o privremenom povećanju limita zaduživanja vlade na 28.900 milijardi dolara, čime je omogućeno povećanje duga da bi država mogla plaćati dospjele obaveze. Bez povećanja gornje granice duga, američko je ministarstvo financija procijenilo da će do 18. oktobra ostati bez novca za plaćanje dospjelih računa. Ovom odlukom je barem do decembra najveća ekonomija svijeta izbjegla bankrot. Nijedna od 3 elektroprivrede u Bosni i Hercegovini nije uputila regulatornim komisijama za energiju zahtjev za promjenu cijene električne energije domaćinstvima. Posljednje najave o poskupljenju struje odnose se na potrošače koji se napajaju po srednjem i visokom naponu, te za javnu rasvjetu. Bez zakona o zaštiti socijalnih kategorija koji kod nas ne postoji, nema ni poskupljenja električne energije za domaćinstva. Najavljeno poskupljenje električne energije odnosi se na potrošače koji se tržišno opskrbljuju. Takvih je znatno manji broj od broja malih potrošača, ali troše mnogo više ukupne energije, pa tako Elektroprivreda Bosne i Hercegovine isporučuje 40, a Elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne 32% energije na području federacije. Elektroprivreda Republike Srpske u svom entitetu velikim potrošačima isporučuje 40% ukupne električne energije.
što se tiče domaćinstava, oni su bezbrižni i neće biti povećanja cijena električne energije. A što se tiče privrede, mi sa privredom imamo usaglašene stavove da već treća godina postoji postepeno povećanje cijena električne energije. Elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne neće podizati cijene električne energije korisnicima univerzalne usluge, a to su kućanstva, malo gospodarstvo, odnosno obrtnici i ti manji poduzetnici. Kada je u pitanju to javno snabdijevanje, odnosno univerzalna usluga u kojoj između ostalog su i kupci iz kategorije domaćinstva, ali i skoro 55.000 privrednih subjekata, neće doći do poskupljenja električne energije. Unatoč najavama da se poskupljenje odnose isključivo na gospodarstveni sektor, iz ureda ombudsmana poručuju kako je samo pitanje vremena poskupljenje električne energije i za mala domaćinstva. Neminovno je da će uskoro poskupjeti i cijena rada koja će se lančanom reakcijom odnositi i na cijene proizvoda. Mehanizme za regulaciju cijena električne energije imaju entitetske vlade koje mogu da nađu balans profitabilnosti poslovanja elektroprivreda u Bosni i Hercegovini s jedne strane, a s druge strane održavanja tržišno kontroliranih, reguliranih normalnih cijena koje mogu osigurati profitabilnost poslovanja gospodarstvu. Iako regulatorne komisije nemaju nadležnost nad formiranjem tržišnih cijena, navode kako je vlada, kao većinski vlasnik elektroprivreda, ta koja treba donijeti mjere za zaštitu malih potrošača. Elektroprivreda, iako nema ulogu da vodi neku socijalnu politiku, ipak je preuzela, mislim, na sebe da štiti cijenom kućanstva, dok vlada do se ne donese program zaštite socijalno ugroženih kupaca, koji kod nas, nažalost, u federaciji ne postoji, a imamo odavno tu zadaću da ga donese. Dok se još pregovara o povećanju električne energije za velike potrošače, neminovno je da će se poskupljenje odraziti i na život građana. Predstavnici Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine i Sindikata radnika trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine danas su potpisali kolektivni ugovor o pravima i obavezama poslodavaca i radnika za djelatnost trgovine u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kolektivnim ugovorom regulira se njegovo važenje pitanja iz radnih odnosa i u vezi sa radnim odnosima, način utvrđivanja plate, satnice, način i visina obračuna povećanja plate po osnovu otežanih uslova rada, kao i naknada rješavanja radnih sporova i drugih pitanja iz oblasti radničkih prava. Nacrt zakona o izmjeni zakona o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine, čiji su predlagači delegati Jasmin Duvnjak, Ivo Tadić i Slađan Ilić, izazvao je burnu raspravu na sjednici Doma naroda federalnog parlamenta. Glavni razlog rasprave je postojeći zakon kojim kanton Sarajevo dobija 30% od ukupnih prihoda koji se raspodjeljuju na 10 kantona. Delegat Tomislav Mandić rekao je da bi se ukidanjem ovog posebnog koeficijenta za kanton Sarajevo svake godine oslobodilo oko 140 miliona maraka za druge kantone i omogućio ravnomjerniji razvoj ostatka federacije. Delegat Elmedin Konaković pitao je da li je napravljena fiskalna promjena jer se Tuzlanskom kantonu oduzimaju, kako kaže, ogromna financijska sredstva. Na kraju je zakon u formi nacrta prihvaćen. Prema do sada objavljenim podacima, u posljednja 24 sata u Republici Srpskoj je izvršeno testiranje 856 uzoraka, koronavirus potvrđen je kod 305 osoba. Od posljedica bolesti preminulo je 12 osoba. U kantonu Sarajevo su potvrđena 132 slučaja zaraze koronavirusom nakon testiranja 1037 uzoraka. U istom periodu od COVID-19 oporavilo se 115 osoba, a još 4 su preminule od posljedica ove bolesti. Podatke je objavio i Hercegovačko-neretvanski kanton, 132 su novozaražene osobe, a preminule su 4. Jedna smo od rijetkih zemalja u svijetu koja nema jedinstveni registar osoba vakcinisanih protiv koronavirusa. Ti podaci se mogu naći na internetskim stranicama entitetskih i kantonalnih zavoda za javno zdravstvo. Na osnovu podataka koje je od njih prikupilo Državno ministarstvo civilnih poslova u našoj zemlji je prvom dozom vakcinisano nešto više od 22%, a drugom dozom tek 18% stanovništva.
punkt za cijepljenje Doma zdravlja Novo Sarajevo. Drugu dozu kliničkog cjepiva Sinopharm došao je primiti i Jasim. Za ovo cjepivo se odlučio jer, kako kaže, ima najmanje nuspojava. Ako cijeli svijet podržava vakcinaciju, a i u prošlosti znam da sam se vakcinisao kao dijete, imam puno tih ožiljaka, znači ako sam do sada preživio, znači ovo je već neki dobar razlog da se čovjek vakciniše. Na punktu za cijepljenje Doma zdravlja Novo Sarajevo trenutačno nema gužve. Veća koncentracija ljudi je u poslijepodnevnim satima. Dnevno se cijepi do 100 građana. Dvije su vrste cijepiva na raspolaganju, AstraZeneca i Sinopharm. Prema dostupnim podacima u kantonu Sarajevo, do sada je prvom dozom cijepljeno 135 000, a drugom dozom 105 000 građana. I ovaj kanton vodi po broju ukupno cijepljenih u federaciji. Trenutno možemo reći da je malo opao interes građana za vakcinaciju u kantonu Sarajevo, s tim da bilo je dosta masovnih revakcinacija u posljednje vrijeme, gdje se revakcinisalo više od 2000 ljudi dnevno. Sadašnji trenutak je prisutan u daljem toku epidemije i jednog prostog razloga da ako se ne nastavi vakcinacija, onda možemo doći ponovo u situaciju kakva nam je bila u martu mjesecu. U Federaciji Bosne i Hercegovine do sada je distribuirano više od 800 000 doza cijepiva. Barem jednu dozu primilo je 30% građana, kažu u Federalnom zavodu za javno zdravstvo. Naravno, ovdje govorim isključivo o vakcinama koje su date, koje su distribuirane putem Federalnog zavoda za javno zdravstvo. Uzmajući u obzir da je jedan značajan broj državljana Bosne i Hercegovine vakcinisan i u susjednim zemljama. Tako, znači, ukoliko bi uzeli te brojke, mi smo zaista, evo kažem, negdje oko 40%. To su neke brojke kojim se približavamo. I u drugom BH entitetu slični procenti ukupno cijepljenog stanovništva. Nadležni ističu kako je to još uvijek daleko od željenih brojki. Naš obuhvat vakcinacijom je nekih možda 30%, mogu reći jedino što je pohvalno da stariji stanovnici, stariji od 65 koji su najviše ugroženi, su najviše dolazili na vakcinaciju, pa je negdje oko 55% obuhvat. A upravo za stariju populaciju i kronične bolesnike, u ponedjeljak u Republici Srpskoj počinje cijepljenje i trećom booster dozom cijepiva protiv koronavirusa. U Federaciji Bosne i Hercegovine treća doza preporučena je osobama iznad 12 godina sa znatno oslabljenim imunitetom. U sudu Bosne i Hercegovine danas će biti nastavljeno suđenje federalnom premijeru Fadilu Novaliću i drugima u aferi respiratori. Na prethodnom ročištu saslušan je Hasan Ganibegović, bivši šef ureda premijera Fadila Novalića. Istaknuti dijelovi saslušanja su poruke između sekretara Edite Kalajdžić i Hasana Ganibegovića u Viber grupi Gensek. Ganibegović je rekao da je nasumično brisao poruke iz ove grupe nakon što je priča o respiratorima eskalirala u medijima. Odgovarajući na pitanje Vasije Vidović, advokata Fadila Novalića, Ganibegović je rekao da je u martu i aprilu prošle godine bio veliki pritisak na vladu Federacije Bosne i Hercegovine za nabavku medicinske opreme. Tužiloštvo kantona Sarajevo zatražilo je pritvor za 10 osoba uhapšenih u akciji Kontakt zbog učestvovanja u fingiranju saobraćajnih nesreća, dok je za jednu osobu zatraženo raspisivanje potjernice. Pritvor je predložen zbog opasnosti utjecaja na svjedoke, ometanja krivičnog postupka te opasnosti od ponavljanja krivičnih djela. Okružni sud u Banja Luci još nije donio odluku povodom prijedloga Republičkog javnog tužilaštva za produženje pritvora za 2 mjeseca Branislavu Zeljkoviću, bivšem direktoru Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske i ostaloj trojici osumnjičenih Saši Markoviću, Slavku Bojiću i Draganu Dubravcu. Tereti se za zloupotrebu službenog položaja i nezakonite radnje u postupcima nabavke medicinske opreme i za pribavljanje protivpravne imovinske koristi od 800 000 maraka na ročištu na kojem je izneseno 600 dokaza, tužilac je proširio istragu i na zloupotrebe u bolnici u Doboju. Desete Tuzla Film Festival bit će otvoren danas s BH premijerom filma Južni vetar, 2 ubrzanje Miloša Avramovića. Projekcije će se održavati na 2 lokacije, a dio festivala bit će i online. Festival će zatvoriti novi film Dani Satanovića 10 u pola, odnosno dodjela Vile Tuzla festivala za najbolji dugometražni film. Ove godine posebno priznanje za doprinos filmskoj industriji na Balkanu bit će uručeno reditelju Lordanu Zafranoviću.
Miroslav Momčilović, koji je prvi dobitnik na Vile Tuzla Film Festivala iz 2012. sa Smrčevika na Balkanu, je u nedjelju. Imamo Nemanju Čeranića, koji je jedan novi mladi debitantski reditelj. Zatim imamo Zrinka Ogrestu, Branka Šmita, dakle to su evo, velika imena sa Balkana. I dokumentarne, i kratke igrane, i dugometražne igrane karakteriše, slobodno se može reći, jedno suočavanje sa prošlošću, kako onom mnogo dalekom, tako i onom bliskom koja se dešavala prošle godine i sa tim pandemijskim mjerama pogodila na sve. Znači, u uslovima pandemije mnogi su se povukli u nekakve svoje zatvorene prostore i to je utjecalo na filmsko djelovanje, filmsko stvaranje. Zato i jedan značajan broj manjih dokumentarnih igranih filmova prijavljeno ove godine nego što je to ranijih godina bio. Nakon reprezentativne pauze nastavlja se nogometna Premijer Liga Bosne i Hercegovine. Pred nama su utakmice 13. kola, a prva se igra danas na stadionu Rođenih u Mostaru. Gradski derbi će igrati Velež i Zrinski. Važnost utakmice za oba tima je velika, a specifičnost derbija je činjenica da će se zbog kazne Veležu igrati bez gledalaca. Vratili su nam se neki igrač, prije svega Same Radovac koji je u punom trenažnom procesu, Zajmović koji isto nismo mogli računati na njega, i ostali neki igrači, tako da evo, hvala Bogu za sutrašnju utakmicu. Imamo Semdine Hasanovića koji je kartoniran, sve igrače na raspolaganju, mada evo, mali Dejanović, ajde, pogotovo što je do 21. godine ima neki problema. Ali... Neki igrači koji su imali problema su nam se priključili u radu, jedino je Bekić još ostao sa strane, ali on je pojačao intenzitet rada. Tako što se toga tiče da su svi na dispoziciji. Isti problem imamo, kao što je rekao kolega Dudić, što se tiče mladih reprezentativaca. Oni će se tek danas priključiti. Koliko god je čas što igraju za mladu reprezentaciju, to je sigurno dobro za klub. Isto tako, dobro si Feđa rekao, kao da se iz Zanzibara vraćaju autobusom, a ne avionom danas u 21. stoljeću, ali dobro. To je takva organizacija. Imamo mi još igrača koji su ispod 21. koji mogu tu uskočiti, pa ćemo danas imamo zadnji trening, pa ćemo se odlučiti ko su i šta su. I za kraj još jedna vijest povodom medijskih objava o navodno provedenoj anketi unutar oružanih snaga Bosne i Hercegovine o eventualnom istupanju jednog dijela pripadnika oružanih snaga BiH sistema, oglasilo se i Ministarstvo odbrane. Navode da nikakva zvanična anketa nije provedena u odbrambenom sistemu. Provođenjem takve ankete došlo bi do kršenja Zakona o odbrani BiH i Zakona o službi u oružanim snagama BiH, što predstavlja elemente krivičnog djela. Oružane snage Bosne i Hercegovine su apsolutno posvećene izvršavanju zakonom definisanih misija i zadataka i usmjerene su daljnjoj profesionalizaciji i modernizaciji, stoji u saopštenju Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. Toliko u Dnevniku 1. Hvala što ste bili sa nama. Doviđenja.